silazi sa čardaka, reko mi je pjevač Laka, ne klepeći na nulama, nemoj da se praviš dama. Ne silazi sa čardaka, reko mi je lično Laka, ne silazi sa čardaka, dok ti ljubav nije jaka. Na moju omiljenu foru prevarim faunu i floru, da život nije postao u moru, nego od ljubavi. Ljubavi, ljubavi, od ljubavi. Kolike protrači smo dane, ležeći jedući banane, pa spado smo na niske grane. Bez ljubavi, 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 bez ljubavi. Žuti. Svaka čast. Jel možete da nosite sve ove nagrade? Dobit ćete mnogo poklona sada. Opet zahvaljujemo našim partnerima i sponzorima za lijepe nagrade. Ide još jedna specijalna nagrada, da vidimo šta je ovo. I u ime organizatora, dakle, Britanskog savjeta i Microsofta u Bosni i Hercegovini i Perutni Neptuj sa ogromnim nagradama. Još nagrada, još poklona za žute. Jo. Definitivno ne idu kući praznih ruku. Štafeta mladosti. Dakle, u ime svih ovih divnih sponzora, u ime organizatora Britanskog savjeta i Microsofta u Bosni i Hercegovini, zahvaljujemo vam se što ste došli i nadamo se da ćemo se vidjeti uskoro na sljedećem takmičenju u poduzetništvu. Hvala lijepo još jednom svima. Hvala, čao. Ćao. Pobjednički tim finalnog takmičenja srednjoškolaca u poduzetništvu sačinjavali su sljedeći učenici: Čakarić Faris iz Sarajeva, Alen Lačić iz Banovića, Mirzeta Haskić iz Brčkog, Marko Rajković iz Nevesinja, Dajana Rodić iz Banja Luke i Tajma Kovačević iz Mostara.